Sa ambasadorskog mjesta u Ljubljani došao je Miomir Mungoša da objasni šta je prije nekoliko godina radio u Podgorici. Kada je riječ o Duvanskom kombinatu, tadašnji čelnik grada smatra da je sve bilo čisto. Šta će da radi tužilaštvo, to je stvar tužilaštva. A ja sam na početku rekao stojim na raspolaganje svim državnim organima, prema tome i u ovom i u svakom drugom poslu. U svakom slučaju ja mislim da je to dobro urađeno sve. Samo mi je žao prije svega što nije započeta izgradnja Duvanskog kombinata i da započne izgradnja novog stambenog bloka. Sumnje stižu iz redova opozicije. Ugovor o kupoprodaji piše da će Zeta gradnja zaključiti sa vladom i glavnim gradom sporazum o urbanističkoj razradi. A u sporazumu da je zaključenje sporazuma preduslov za zaključenje ugovora. Neko se ovdje prekombinovao i potpuno jasno pokazao da su ovo stvari koje su sinhronizovane. A Mugoša i čelnik kompanije Zeta gradnja uzvraćaju. Što se tiče ovoga potpisa sporazuma, ja stojim materijalno, moralno odgovaram iza ovoga što sam potpisao i mislim da je ovo dobar posao. Ko je god htio, imao bi iste uslove, iste garancije. Hoće ljudi kad daju veliki novac da budu sigurni, da budu sigurni u ono što daju. Za 14 miliona, to nije novac za igru. Prema tome, ništa radio iza leđa nisam. Nisam imao dogovor sa bilo kim, već sam imao preciznu i jasnu ponudu na 4 strane. Je li prihvatljiva ili nije, izvolite gospodo, razmatrati. Drugo, što sam sve uradio ja i moja kompanija da sačuvam ugovor i da riješimo pitanje Duvanskog kombinata? To niko ovdje ne pominje. Predsjednik anketnog odbora smatra da javni interes nije bio dovoljno zaštićen. Od 13,2 miliona evra koje ste trebali da platite, 7,2 miliona evra plaćenih, a 6 miliona kompenzovanih, dovoljna kompenzacija za vaše čekanje. Mislim da po skromnom sudu koji stiče tokom ovog anketnog odbora, imajući u vidu dokumentaciju izjave koje dobijam, da negdje će predlog biti ono što je kolega Čarančić rekao, da se negdje u zaključcima definiše da je ovaj posao nanio štete državi Crnoj Gori. I sa stanovišta sudsko-pravne zaštite, vjerujem u odredbe zakona o obligacionim odnosima da sud može doći do dovoljno podataka da ovo glasi ništa. A Radović je upitan da li bi danas, nakon svega, potpisao ugovor. Ratko mi je prije nego što došli na ovaj stanak rekao, ne znam, kaže, baća, o čemu ćemo pričamo, jedini, kaže, mi ovdje smo nagrđeni i oštećeni, mi, kaže, još da nas nema ni ovim, ne bih sigurno. A Kaluđerović upozorava. Znate li, gospodine Mugoša, koliko Duvanski kombinat već kasni prema Zeta gradnji sa oslobađanjem u kazni? Znate li koliko može Zeta gradnja, ako bi se sud ponašao slično kao što se ponašao u predmetu Limenka, mogao da dosudi izgubljene dobiti gospodinu Radović? Desetine miliona evra. Hoće li se to desiti u ovom trenutku? Niko ne zna. Anketni odbor nastavlja rad 20. oktobra.